Treba navući 70 metara za 3 minuta. Ma da, ko mi je bilo? Ovi ne mogu krenuti. I ne više, gotovo. Ovaj... Onda naravno se... To ne, jedino da ne bi Agu ovdje prevukao na ovih 39, 36 metara. Ma ne, ne. Sa, počnite oma, pjevajte za Ziša. Ne, šta se da i vuku, ne sam to. Ne, te ovdje. Travo tamo neće. Ma nema se ovdje. Lebra. Yes. Isto je spremio. Ajmo mi malo aplauzom podržati ove mlade momke. Trude se. Gaz, gaz! Jer gobil ne vredi. Jebi gobil ne vredi. E, ja koliko vidim, mi tamo prilazimo. Gotovo. On ni do kamere neće doći. Čija! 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 Bravo, ajmo još jednom pozdraviti ove mlade momke. Da vidimo trošinu. Jesu li tu prevukli Agu Ramića, Cigana i Jadrana. Agu Ramića 36 metara, Jasmin Babić 42. Zis 68-20. Ajmo izmjeriti, sad ćemo da vidimo. Tonkeva. Evo, ko je prvi? Bolec stava vlasa. Koliko je sad? Ko je vi? Ko je vi? Pa zdi si od toho prvi, ne ja šta to. Ko prvi? Koliko je dobro? 50 metara je nobili kol. Dobro, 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 prevukaj, prevukaj. Ovo je kolca nije. Ko je ovo? Gdje je 50 metara? Evo, ko je prvi? Koliko ima, da? Drugi. Drugi? 42 i nešto, jel? 42. 42 i 60, jel? Jel? O, 42 i 4. Mi, 42. 42 i 4. A ja ću 42. Evo, ne znam se ko je prvi. Ljubić i Babića, Smokijov i Cigarov zauzimaju drugo mjesto. 42 metra i 40 centimetara. Treće mjesto ide Jasminu Babiću, Soko i Rubin. Prvo mjesto ide Zisu, 68-20. Čestit, evo ovdje Jasmina Babića, Đukiću. Ja pobjedim, Babić. Još jednom vam se zahvaljujem, želim vam svako dobro, da ste mi živi i zdravi. Koja sam ja? Toliko za...